Čenja u kaburu i kazne u kaburu sačuvani su. Ljudi koji umru u petak, ljudi koji umru u pripravnosti na Allahovom dželešanuhu putu, šehidi, iskreni vjernici, siddikun i poslanici. Tirmizi prenosi od Abdullaha ibn Amra radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nema ni jednog muslimana koji umre uoči petka ili u petak, a da ga Allah ne sačuva iskušenja u kaburu. Muslim prenosi od Selmana radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: pripravnost na Allahovom putu samo jednu noć i jedan dan bolja je od dnevnog posta i noćnog klanjanja mjesec dana. Ako bi u tom stanju umro, nastavljaju mu se pisati dobra djela koja je dotada činio i bit će sačuvan iskušenja u kaburu. Tirmizi prenosi od Mikdada radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: šehid kod Allaha ima 7 posebnih nagrada. Opraštaju mu se svi grijesi s prvom kapi krvi. Vidi svoje mjesto u džennetu. Zaštićen je iskušenja u kaburu. Biće siguran od velikog straha na sudnjem danu. Na glavi će imati krunu dostojanstvenosti na kojoj je jedan rubin bolji od dunjaluka sa svim što je na njemu. Imat će pravo zagovorništva, šefaata, za 70 članova svoje familije i bit će oženjen sa 72 hurije. Međutim, nije šehid samo onaj ko pogine na bojnom polju. Ebu Davud i Tirmizi prenose od Sejida ibn Zejda radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko pogine braneći svoj metak, i on je šehid. Ko pogine braneći svoj život, i on je šehid. Ko pogine braneći svoju čast, i on je šehid. Ko pogine braneći svoju porodicu, i on je šehid. Nesai prenosi od Džabira radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: 7 je kategorija šehida, osim onih koji poginu na Allahovom putu. Ko umre od kuge, ko umre od neke stomačne bolesti, utopljenik, stradalnik u požaru, ko umre od upale pluća, stradalnik pod ruševinama i žena koja umre na porodu.